Pozdrav iz operativnog centra Automata Saveza Srbije. Povećan intenzitet saobraćaja i tokom današnjeg dana može donositi duža zadržavanja na ulazno-izlaznim rampama pojedinih graničnih prelaza, ali i veći broj vozila na autoputevima zbog velikog broja stranih državljana koji prolaze kroz Srbiju, a putuju ka Bugarskoj, Turskoj, Makedoniji ili Grčkoj, ali i ka destinacijama na Jadranskoj obali Crnoj Gori. Vremenske prilike su gotovo idealne za vožnju, vidljivost dobra, kolovozi suvi, a van gradova nema zastoja i vanrednih obustava. Zbog radova je na pojedinim deonicama saobraćaj usporen, zato kada naiđete na njih, vozite pažljivije i poštujte postavljenu signalizaciju. Kako saznajemo od javnog preduzeća Putevi Srbije, u toku je izvođenje radova u zoni petlje Vodanj na autoputu E75 u smeru ka Nišu. Saobraćaj se odvija desnom zaustavnom trakom sa izlivno-ulivnim trakama petlje Vodanj, dok se u smeru ka Beogradu saobraćaj odvija voznom i zaustavnom trakom, a za saobraćaj je zatvorena preticajna traka. Na deonici Rudnik Topola izvode se radovi do 9. jula uz neizmenično propuštanje vozila, a isti režim odvijanja saobraćaja je i između Knjaževca i Svrljiga u intervalu od 7 do 17 časova. Deonica Brežnje-Divčibare je i dalje zatvorena zbog radova i vozači moraju koristiti obilaznicu preko Valjeva i Kaone, a obustava će trajati do sredine jula. Na obilaznici oko Beograda radovi se izvode na više deonica, pa vozači mogu očekivati povremeno usporenije odvijanje saobraćaja. Prema poslednjim podacima Uprave granične policije na teretnim terminalima zadržavanja su povremeno i višesatna na izlazu iz zemlje, dok su na putničkim ona promenljiva i povremeno nešto duža na izlazu iz zemlje na graničnom prelazu Gradina ka Bugarskoj i Preševo ka Severnoj Makedoniji. Takođe, do nešto dužeg čekanja može dolaziti i na graničnim prijelazima sa Mađarskom i Hrvatskom prilikom ulaska u zemlju. Pre polaska na put, pored provere tehničke ispravnosti vozila, proverite da li imate sva dokumenta koja su vam potrebna za zemlju koju putujete ili kroz koju tranzitirate. Takođe, isplanirajte trasu putovanja kao i mjesta na kojima možete odmoriti s obzirom na udaljenost letnjih destinacija. A za pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš operativni centar i broj 1987 su vam uvek na raspolaganju. Svim vozačima želimo srećan put!